Vodovod Nikšić kao kompanija koja se bavi obezbjeđivanjem vodosnabdijevanja svim svojim korisnicima priključuje se globalnoj priči, uzima učešća kroz pružanje lokalnog, malog, ali ne beznačajnog doprinosa i to na više načina. Istakla je Milijana Abramović, PR ovog preduzeća. Polazeći od čvrstog ubjeđenja da je i Vodovod Nikšić dužan da ovu kompanju počne sa mlađim naraštajem, prva aktivnost podrazumijeva organizovanje izleta za djecu u saradnji sa javnom predškolskom ustanovom Dragan Kovačević 21. marta. Priredit ćemo jedan izlet za djecu iz vaspitne jedinice Zvijezdica, dakle djeca predškolskog uzrasta, koje ćemo odvesti na mini izlet na pumpnu stanicu Duklo, gdje će kolege iz Vodovoda Nikšićkog negdje upoznati djecu sa procesom proizvodnje vode, na koji način zapravo voda dolazi do njihovih domova, šta to mi činimo da voda bude potpuno bezbjedna za upotrebu i negdje im približiti značaj izgradnje odgovornog odnosa prema vodnim resursima uopšte, a vodi za piće posebno. Drugog dana obilježavanja Međunarodnog dana voda, 22. marta, organizovat će se konferencija u Inovacionom preduzetničkom centru Tehnopolis u 12 sati. Konferencija ima za cilj da okupi i negdje da se razmijene znanje i iskustva stručnih ljudi iz različitih institucija i sektora koji se negdje kroz svoj rad bave problematikom zaštite voda, vodnih resursa i korišćenja vode i vodnih resursa. Negdje vjerujemo da je to način da i sami damo pun doprinos u ubrzavanju procesa promjena kada je u pitanju izgradnje odgovornijeg odnosa prema vodi za piće. Abramović dodaje da je u planu organizacija nagradne igre za redovne platiše pod sloganom Redovan platiša, najbolji štediša. I to je isključivo za fizička lica, odnosno domaćinstva koja redovno izmiruju svoja dugovanja. Nagradna igra će se organizovati u periodu od 3. aprila do 31. maja i preduslov za učešće jeste da domaćinstva imaju izmirena dugovanja zaključno sa mjesecom aprilom, dakle na 30. april 2023. godine. Time će po automatizmu biti učesnici nagradne igre, čije izvlačenje je planirano za 5. jun. Međunarodni dan vode obilježava se svake godine 22. marta. Taj dan je usvojen rezolucijom Ujedinjenih nacija 1992. godine, a gotovo sve države ukazuju na značaj ovog datuma, odnosno važnost voda i vodnih resursa.